Dobar dan i dobrodošli. Kakva je razlika u životu u gradu između današnjih i nekadašnjih gradova u Osmanskom carstvu? Da li su Osmanlije pravile gradove po principu Kardusa i Dekumanusa ili su imali neki drugi princip? Šta je čaršija, a šta baš čaršija? Ostanite s nama, imamo interesantnijih pitanja, ali i odgovora. Danas razgovaramo o životu u gradu u Osmanskom carstvu. Život u gradovima Osmanskog carstva bio je oblikovan administrativnim, ekonomskim, društvenim i vjerskim faktorima. Gradovi su bili centri trgovine, zanatstva, uprave i kulture. U njima su zajedno živjeli muslimani, kršćani i jevreji. Život u gradovima je također bio oblikovan mješavinom turskih, arapskih, perzijskih i balkanskih utjecaja, a ponajviše razvojem trgovine. U Osmanskom carstvu izdvajamo gradska naselja tipa Palanke, gradski tip podizan duž puteva radi obezbeđenja saobraćaja, a građeni su od jednostavnog materijala, zemlje i drveta. Hisara, građevine, gradovi, dakle tvrđave ili razna utvrđenja podignuta od čvrstog materijala. Kale, tvrđave opasane bedemima i utvrđenim kulama, građene također od tvrdog materijala. Varoši, naselja gradskog tipa, naseljena nemuslimanima. Kasabe, otvorena naselja, naseljena muslimanskim stanovništvom koji se bavi zanatstvom i trgovinom, a posjeduje urbanu i kulturnu komponentu. Na kraju šeher, izraz za veliki razvijeni grad, obično administrativni, trgovački i kulturni centar. Termin se koristio za prijestolničke i veće regionalne gradove koji su imali značajnu infrastrukturu kao što su džamije, medrese, hamami, karavan saraje. Ključni dijelovi grada su dakle čaršija, mahale, vakufi i administrativne zgrade. Čaršija je ekonomsko srce grada gdje se nalazile radnje, pijace, hanovi, karavan saraje. Mahale su bile stambene četvrti organizovane po etničkom i vjerskim linijama sa sopstvenim džamijama, crkvama ili sinagogama. Vakufi ili zadužbine, vjerske i dobrotvorne ustanove koje su finansirale škole, medrese, bolnice, javne česme i mostove. Tvrđave i administrativne zgrade su bile središta uprave kao što su saraji, palate, konaci i sudovi, dakle u kojem su bili smješteni kadiluci. U gradu su mogli živjeti trgovci i zanatlije, oni su činili osnovu privrede, okupljali se u svoja udruženja koje su zvali esnafi, koja su regulisala proizvodnju i prodaju. Administrativna elita koju su činili osmanski činovnici i lokalni begovi, zatim vjerska elita, ulema, sveštenici i rabini. Bili su dakle ključni u životu svakog grada. I na kraju obični građani koji su činili dakle seljaci, radnici, trgovci, robovi i dakle putnici i namjernici. Najvažniji objekti u gradu su hanovi, karavan saraji, musafirhane, imareti, dućani, magaze, mlinovi, bezistani, hamami, sahat kule, tekije, medrese, mektebi i hastahane. Definitivno ko nam može približiti život u gradu je osmanski putopisac iz 17. stoljeća Evlija Čelebija. U toku 40 godina putovao je Osmanskim carstvom izvan njega. U svojim opažanjima i doživljajima napisao je opsežno djelo u 10 knjiga pod imenom Putopis. On u svojim putopisima opisuje gradove, historiju, građevine, običaje, tradiciju kao i značajne ličnosti zemalja koje je posjetio. U njegovim putopisima su opisi balkanskih zemalja 17. vijeka. Tako u istorijskoj čitanci Osmanskog carstva možemo pročitati opis Beograda iz 1660. godine gdje putopisac Evlija Čelebija piše o karavan sarajima, čaršiji i pazaru, avret pazaru, odjeći stanovnika, a posebno je zanimljiv opis u kojem kaže da Beograd godišnje dođe na kamelima i kolima po 5 do 6 hiljada kamelskih i kolskih tovara robe iz Egipta i Damaska, iz Tripolija i Sidona, iz Bejruta i Akri, iz Izmira i Arabije i Perzije. I onda se ta roba u ovom gradu raspakuje, pretovara i izvozi u Ugarske,
Poljske, Češke i Švedske i Austrijske i Bosanske i Mletačke i Španske pokrajine. Šta mislite koja je to roba stizala tada iz Osmanskog carstva i dalje se prenosila u Europu? Pišite nam u komentarima. Savremenik Evlije Čelebi je bio sultan Murat IV, poznat po pokušaju provođenja ekonomskih reformi, poznat po tome što je zabranio konzumiranje alkohola, duhana i kahve u carstvu. Šta mislite da mi danas dobijemo, dakle, zabranu konzumiranja alkohola, duhana i kahve u gradu? U čitanci možemo također pronaći fetvu Ebu Suda o zatvaranju kafedžnica širom carstva u drugoj polovini 16. stoljeća gdje piše: Sultan utočište vjere u više prilika je zabranio kafešćinice. Povrh svega oni piju i kafu, a kad se omame bave se igrama i lažnim naukama i zanemaruju propisane molitve. Prema zakonu, šta je zaslužio sudija čija je dužnost da spriječi ljude da prodaju i piju kafu, a koji to ipak čini? Odgovor: oni koji se bave ovim ogavnim djelima treba u tome spriječiti i zastrašiti teškim kaznama i dugom robijom. Sudije koji ih ne odvraćaju trebaju biti otpušteni. Šta su Ebu Sudove želje, a šta je stvarno života u velikom gradu? Pišite nam u komentarima. Imamo li danas neke zabrane u gradu, zatvorenim prostorima? Također pišite nam u komentaru. Gradovi, to jest čaršije, pored stvari koje smo spomenuli, nude i stvari zbog kojih se dolazi u grad, u čaršiju. Šta bi to moglo biti, a da nije roba, tekstil, duhan, kafa i sl. Hoćete li se složiti da su to slastičarne? Radost i zadovoljstvo koje pružaju, dakle, kolači. Pišite nam u komentarima koji su to vaši najdraži kolači. Evlija Čelebija ostao je opčinjen beogradskom baklavom. U čitanci možete pronaći između ostalog kako u arapskim i perzijskim zemljama najpoznatija je beogradska baklava. Ona se pravi o raznim svetkovinama i carskim slavljima i umije biti velika kao točak od kola, a savijena je od 1000 jufki. Jeste li imali priliku probati baklave, ružice ili neke druge kolače? Pišite nam u komentarima. Zadovoljstvo koje pružaju kolači sa čaršije je slično zadovoljstvu koje pruža ringišpil u osmanskim gradovima. To se zadovoljstvo moglo pronaći priliku proslave Bajrama. Slika 49 govori nam o vrtešci na kojoj su djeca tokom proslave Bajrama, ali i na teferčima koji su organizirali esnafi. Na kraju, malo ozbiljnije stvari, burek ili 10 upola sa lukom ili bez luka. U čitanci je jelovnik Šefke Mula Mustafe iz Šeher Sarajeva iz druge polovine 18. stoljeća. On je bio hatib Buzadži Hadži Hasanove džamije, priča o jelovniku koji ima na svojoj trpezi, a ona ide ovim redom: guzelma, pita i tutmač, mandra i džiger čevap, širter, sir i hljeb, guzelma, pita, čorba i burek pitu, čevap i kupusna čorba, halva proso sa medom, bugur čorba, tarhana čorba, čevap sa voćnim kukurzom i tako dalje. Šta mislite o ovom jelovniku? Da li vam je poznata guzelma, pita? Šta vi mislite o životu u gradu nekad i sad? Znate li gdje je najviše bilo hrane, kolača i zabave? Znate li šta je teferić i ko je organizovao teferiće? To ima veze sa esnafima, dakle onim udruženjima zanatlija u gradu. Gdje i kad je nastala izreka dernek, kad je dernek neki hala gori? Šta mislite o čaršijama? Koje čaršije ste imali priliku do sada posjetiti? Pišite nam u komentarima. Vidimo se u sljedećoj lekciji, u međuvremenu na sajtu jointhistory.net možete da skinete historijsku čitanku o Osmanskom carstvu. Lijep pozdrav!